Narodni protivnik Partizana nisu u Eurokupu biće Limož, klub iz istoimenog grada u Francuskoj, osnovan davne 1929. ali koji je tek 5 decenija kasnije, 1978. došao do najjačeg ranga takmičenja u svojoj zemlji. Pored 11 titula i 6 kupova, Limož je osvojio 3 međunarodna kupa Koraća i 1 Saporta kup, ali i Evroligu 1993. sa Božom Aljkovićem na klupi, što ih čini jedinim francuskim klubom koji je bio prvak Evrope. Prethodne sezone Limož je stigao do top 16 faze Eurokupa, dok ih je u domaćim takmičenjima izbacio Monako, najpre u osmini finala Kupa Francuske, a potom i u četvrtini finala play-offa, pošto su u regularnom delu prvenstva zauzeli 7. mesto sa skorom 20-14. Naspram Partizana, koji je jedini neporaženi tim u celom Eurokupu, Limož je u dosadašnja 4 kola zabeležio samo jednu pobedu, kod kuće protiv Ritasa, 82-61. U gostima su izgubili najpre od Tofaša, 84-71, potom od Lokomotive, 86-75 i na kraju od Venecije, 93-85. U francuskom prvenstvu, nakon 6 kola, sa skorom 2-4 zauzimaju tek 15. mesto. Pored prednosti domaćeg terena, Limož računa i na izmorenost ekipe Andreja Trinkjerija nakon serije gostovanja koja se osetila u porazu od CDVite Olimpije u Ljubljani. Najveća pretnja po crno-bele biće tim lider Kriston, koji prosečno beleži 19 poena, 6,8 asistencija i 1,5 ukradenu loptu, a pod košem centar Bucilea, koji prosečno šutira za 2,59,3% uz 5,3 skokova, 2,5 asistencije i 0,8 blokada, dok je izvan linije 6,75 najopasniji Sanford, koji prosečno beleži 15 poena uz procente 64,3% za 3 i 56% za 2. Partizan i Limož već se susreli u Eurokupu 2017. godine, kada je francuski tim oba puta triumfovao, 101-98 u Beogradu i 92-83 u Limožu. Utakmica na programu u sredu u 19:15. Okay, and message for fans for TV Partizan. We're not done yet.